Peta naučna konferencija koju organizuje Ugovorna okružna privredna komora Pirot biće održana u decembru. Poziv je upućen svim naučnim radnicima i članicama komore. Naučne konferencije Pirotska komora organizuje sa lokalnom samoupravom Pirota i Srpskom akademijom nauka i umetnosti sa ciljem promovisanja naučnih radova. Danas je održan webinar o zelenoj energiji u poljoprivredi. Na webinaru je učestvovao i predsjednik Pirotske komore Dragan Kostić. Učestvujemo zajedno sa Srpskom asocijacijom špiritera u obuci špiritera. Znači, to je jako dobro, zato što ta obuka može da bude i webinarska, može da se obavi u Pirotu. Do sada su špiriteri morali da idu i da spavaju u Beogradu, da putuju, da imaju dodatne troškove. Poslali smo glavnim kompanijama da vide kako bi to trebalo da izgleda, ta obuka za špiritere, i to je do sada se pokazalo jako dobro, a u svakom slučaju i jeftinje, što je za svakoga dosta važno. To je otprilike to, imamo javni poziv RASA za povećanje kapaciteta kompanija koje žele da budu dobavljači multinacionalnih kompanija, to smo isto poslali, a i na sajtu RASA se nalazi. Posećenost učesnika webinarima je velika, kaže Kostić, dodajući da je na jučerašnjem webinaru nelegalne trgovine kroz slobodne zone učestvovalo više od 500 članova. Pirotska komora učestvovala je u formiranju Srpsko-izraelskog biznis kluba. Gospodin Dejan Mladenović je postavljen za predsednika tog ogranka i tu smo, naše članice su bile pozvane i učestvovalo aktivno u formiranju biznis kluba. To je dosta važna stvar, zato što zaista ima puno mogućnosti da naše kompanije sarađuju sa kompanijama iz Izraela. Početkom septembra predsjednik komore Dragan Kostić prisustvovao je radnom sastanku u komori Crne Gore na Ostrogu, gde je dogovorena dalja saradnja dveju komora. Delegaciji iz Slovenije na čelu sa predsjednikom opštine Sevnica Srećkom Ocvirkom predstavljeni su potencijali Pirotskog okruga za investiranje i rad, odnosno ekonomska slika Pirota, kaže Kostić.